Govoreći pred oko 200 zvanica, ministar Đurić je istakao da je Srbija zemlja koja se ubrzano ekonomski razvija i želi da održava i nadograđuje odnose sa prijateljima širom sveta, kojima može da bude kapija za pristup Evropi. Na izložbi Expo 2027 će prema njegovim rečima između ostalog biti poklonjena velika pažnja temama od najvišeg interesa za zemlje Pacifičkog regiona, kao što su održivi razvoj i suočavanje sa klimatskim promjenama. Veliko nam je zadovoljstvo što više od 60 godina nakon osnivanja pokreta nesvrstanih zemalja možemo ovakav poziv da uputimo velikom broju naših tradicionalnih prijatelja, rekao je Đurić. Na večeri su se gostima također obratili premijer Tonge Siao Sisovaleni i generalni sekretar Foruma Pacifičkih ostrva Baron Vonga. A prisutan je bio i prestolonaslednik kraljevine Tonge Tupou Toa Uluka Lala sa suprugom. Na večeri je prikazan promotivni film o Expo 2027. Gosti su imali priliku da uz zvuke srpske tradicionalne muzike nazdrave rakijom, a uručeni su im i brendirani pokloni specijalno pripremljeni za ovu priliku, navodi se u saopštenju.